Crna Gora jeste postigla primjetan napredak u borbi protiv korupcije, ali ona ostaje jedna od najranjivijih oblasti sa kojom se suočava naša država, stav je učesnika Nacionalne antikorupcijske konferencije. Smatraju da je država ta koja mora pokazati snagu i volju, tako što će ponuditi konkretne dokaze nad onima koji su se suprotstavili zakonu i pravdi. Da smo se suprotstavili korupciji i primjetno napredovali, nema dileme. Da posla još i tekako ima, niko ne spori. Pitanje je kako se izboriti boljkom zvanom korupcija. Neophodnost političke volje uz sinergiju različitih aktera na svim nivoima moguća su rješenja koje su potencirali učesnici skupa. Korupcija je i dalje jedna od najranjivijih oblasti u Crnoj Gori, što dovodi i do infiltracije organizovanih kriminalnih grupa u javni i privatni sektor. Neophodno je istražiti sve slučajeve i donijeti pravosnažne presude. I jeste smisao antikorupcije stvarna promjena. Stvarni slučajevi, očigledni primjeri i iznad svega osjećaj snage države. Država mora pokazati snagu time što će imati konkretne dokaze moći na onima koji su se drznuli da se suprotstave zakonu, da se suprotstave pravdi. Priznanje Crnoj Gori na učinjenom stiglo je od američke ambasadorke. Zna da našu državu očekuju brojni izazovi, a borbu protiv korupcije vidi kao možda i najveći. Korupcija u Crnoj Gori, nažalost, nastavlja da koči strane investicije, slabi vladavinu prava i negativno se odražava na kvalitet života običnih građana u Crnoj Gori. Mišljenje ambasadorke dijeli direktorica Mansa Vanja Čalović. Kaže da je cijena korupcije visoka jer je plaćamo, kaže, tako što propuštamo šanse da obezbedimo strane investitore koji bi uložili u naše firme. Čak i kada je pritisak na policiju i tužilaštvo toliko veliki da moraju nešto da urade, onda tužioci podnose neodržive optužnice. Pokreću neodržive optužnice kao što su pokrenuli ovu optužnicu protiv Šarićevog brata, iako svaki tužilac zna da to krivično djelo tada nije postojalo na našem zakonodavstvu za koje su ga gonili, iako svaki tužilac zna da naši sudovi nikada neće presuditi djelo pranja novca ukoliko se ne dokaže odakle je taj novac, odnosno da je on stečen iz kriminalnih aktivnosti. Stav Mansa, posebno njihovog advokata Veselina Radulovića, da su brojni propusti u radu tužilaca namjerni i da ne mogu biti odraz neznanja, već da su učinjeni kao posljedica podmićivanja i nezakonitog uticaja, naljutili su zamjenika vrhovnog državnog tužioca Veselina Vučkovića. Ja sam jedan od tih tužilaca. Recite mi sad otvoreno ovdje u lice, u čemu sam ja, ako mislite da jesam, i evo me pred licem ovog skupa javnosti, da mi saopštite u čemu vidite mene kao korumpiranog tužioca? Povezanost korupcije i organizovanog kriminala nesporna je. Evidentna je i u jakim sistemima poput američkog. Interesantno je bilo čuti Josefa Pistonea, odnosno čuvenog Doni Braska, čovjeka uključenog u istragu koja je srušila tri porodice mafije. Prenosi svoje veliko iskustvo. Organizovani kriminal ne postoji bez korupcije na nekom nivou. Kod istraživanja i raskrinkavanja organizovanih grupa fokus se mora staviti na šefove koji ih vode, a za to je ključno sakupljanje podataka o organizaciji. Za to je potrebno puno vremena i posvećenosti. Potrebni su i dobri zakoni koji su ključni da bi se dao osnov radu policije, tužilaštva i sudstva koji moraju posvećeno sarađivati. Učesnici konferencije koju je organizovao Mans uz podršku Američke ambasade i Evropske unije razmatrali su i ulogu parlamenta u borbi protiv korupcije.